Plasmanom u prvu ligu Rvački klub Kragujevac, koji postoji 8 godina, ostvario je najveći uspeh od osnivanja. Mladi Rvači Kragujevca osvojili su drugo mesto u drugoj ligi, u kojoj su pobedili i prvoplasiranu Sentu, koja nije imala pravo plasmana u najviši rang. Kragujevac je zatim u meču za popunu prve lige savladao ekipu Viteza u Šapcu i na taj način došao do najvećeg uspeha. Dosta je bilo teško, ali dokazali smo da smo kvalitetno i dobro radili. Imamo najmlađu ekipu u Srbiji, prosek 18 godina. Ubedljivo smo izborili plasman u prvu saveznu ligu. Bili smo bolji od Sente, koja je izuzetno kvalitetna prvoligaška ekipa, koja je prošle godine istupila iz prve lige zbog finansijskih problema. Morali smo sa Šapcem da rvemo baraž, prvoligaška ekipa isto. Pobedili smo ih u Šapcu, znači na njihovom terenu 5-3. Kragujevac ima mladu ekipu sastavljenu od Drvača i svoje omladinske škole. U klubu se nadaju da će uz veću pomoć grada izboriti opstanak u najvišem rangu i narednih godina postati stabilan prvoligaš. Ima par jakih klubova koji imaju novo za dovode Rvače sa strane. Naša dva Rvača su u Partizanu. Znači mi smo bez dvojice standardnih prvotimaca izborili plasman u prvu ligu. Sa njima i sa možda još jednim pojačanjem iz Srbije, ja mislim da ćemo bez problema da se borimo u prvoj ligi. Naredne sezone grad će imati dva predstavnika u prvoj ligi. Ekipa Kragujevca pridružila se Radničkom, koji je godinama član najvišeg ranga takmičenja.